Učenici srednjoškolskog centra Pale brojnim uspjesima na regionalnim i republičkim takmičenjima u oblasti sporta, matematike, fizike i srpskog jezika doprinijeli su promociji i ugledu ove obrazovne ustanove. Marljivim radom ovi talentovani srednjoškolci svakodnevno se trude da na najbolji način ime svoje škole pronesu širom Republike Srpske. Učestvovala sam na mnogim takmičenjima, posebno i srpskog jezika. Prije svega osvojila sam prvo mjesto na regionalnom takmičenju i onda sam ostvarila plasman za republičko takmičenje, a također sam ostvarila brojne rezultate što se tiče literarnih konkursa. A također od ove godine učestvujem u istraživačkoj stanici Petnici u Srbiji na seminaru biomedicine. Tako da evo već dva seminara ću tamo da budem i da istražujem nešto, da razvijam svoje naučne radove. Ja sam član inače dramsko-recitatorske sekcije, također sam bila na regionalnom takmičenju srpskog jezika gdje sam osvojila 7. mjesto. Također dramsko-recitatorska sekcija je ove školske godine organizovala brojne manifestacije, 8 njih. Trenutno u ovom periodu pripremamo i matursku svečanost na koju ćemo također biti učesnici, a što se tiče tih manifestacija, one su organizovane u prostoru, kako u samom prostoru škole, tako i u kulturnom centru. Prošlog vikenda smo bili gosti u Bajinoj bašti na manifestaciji Ćirilična baština, gdje smo također promovisali i našu školu, ali i našu mjesnu zajednicu, to jest našu opštinu. Član sam dramsko-recitatorske sekcije pod vođstvom profesorica Dijane Granć i Dragane Gutalj. Ove godine smo organizovali brojne priredbe kako u školi, tako i šire. Imamo preko 20 članova, veoma smo posvećeni. Član dramsko-recitatorske sekcije. Nas u sekciji ima oko 20 koji smo stvarno predani i vrijedno radimo također svake sedmice po par sati. Želim da spomenem da smo ovaj vikend posjetili Bajinu baštu gdje smo učestvovali u manifestaciji Ćirilična baština, predstavili se, imali svoj program, također odigrali predstavu i dobili smo pohvale sa svih strana. Brojne uspjehe zabilježili su i sportisti srednjoškolskog centra Pale. Ja sam svoju školu promovisala tako što smo išli na takmičenja i sportova, odnosno ja se prvenstveno bavila fudbalom, odnosno bila sam golman, a također smo školu predstavljali i u košarci, odbojici. Bili smo prvi na regionalnom takmičenju, zatim smo prošli na republičko takmičenje, tu smo se potrudili koliko smo mogli, učinili što smo mogli, ali smo osvojili 4. mjesto. Ja sam Luka Prstević, odbojkaš srednjoškolskog centra Pale. U prošlim godinama sa svojom ekipom svake generacije smo osvajali nešto. Naša škola ima veliku tradiciju osvajanja ovoga sporta. Prošle godine smo imali možda najveći uspjeh da smo osvojili 3. mjesto na republičkom takmičenju. Svake godine naša škola prođe regionalno takmičenje i ode na republičko i donese svake godine neki uspjeh bude. Direktor srednjoškolskog centra Pale Siniša Rulj ističe da su srednjoškolci brojnim uspjesima na regionalnim i republičkim takmičenjima doprinijeli promociji i ugledu ove obrazovne ustanove i da talentovanim i marljivim đacima treba posvetiti mnogo više pažnje. Tu su oni koji su ove godine najzaslužniji, mada mi imamo sigurno još dosta dobre djece koja zaslužuju da budu ovdje, ali evo iskristalisalo se nekako da smo izabrali one koji su osvojili prva mjesta na republičkim i regionalnim takmičenjima i koji su na neki drugi način doprinijeli u realizaciji naših programa i, kao što smo rekli, promociji škole. Znači ovdje imamo regionalne prvake što se tiče sportskih disciplina i znanja, tako da imamo dvije ekipe od dvojkaške, mušku i žensku, koje su bili učesnice republičkog takmičenja malih olimpijskih igara, kao i ženska ekipa u malom fudbalu. Ovdje su djeca koja su nam pomogla u realizaciji kulturno-umjetničkih programa tokom cijele školske godine, kao i kulinarski tehničari bez kojih ovo ne bi moglo da bude, jer su oni tu kad nam treba da realizujemo školsku slavu, a mogu da kažem da naši učenici učestvuju i u pripremanju hrane za fakultete, vrtiće, osnovne škole, tako da nekako smo htjeli da obuhvatimo sve i njih, da im damo neki vjetar u leđa, mislim da će im to značiti. Tako da stvarno sam zadovoljan ovim današnjim danom.
nažalost, evo, bolestan je Đorđe Knežević, sjajan jedan dječak koji je bio prvi na takmičenju iz matematike i fizike na regionalnom takmičenju, tako da stvarno ima sjajne djece i ono što čovjeka raduje da im obezbijedimo dobre uslove, da se oni mogu kroz sekcije i razna druga dešavanja, da mogu ispoljiti svoje talente i svoja interesovanja, tako da ako postignu neki uspjeh, dobro jeste, ali nama je važno da je to masovno, da oni vole da mogu da se uključe u te sekcije, pa ako bude neki uspjeh, dobro jeste, ali nije bitno, znači važno je da su on zadovoljni i srećni. Direktor srednjoškolskog centra Pale smatra da treba da postanu tradicionalni prijemi za đake koji svojim uspjesima doprinose promociji i ugledu škole, da se marljivim i talentovanim đacima treba posvetiti više pažnje da bi i ostale učenike podstakli na bolje rezultate u radu.